Sutra će se pred vladom federacije naći novi zakon o radu. Iz vlade kažu da je njegovo usvajanje neminovno jer ćemo ga morati i onako usvojiti kroz poglavlja sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Pregovori u ekonomskom i socijalnom vijeću su prekinuti nakon što su predstavnici sindikata odbili da dalje razmatraju ponuđeni prijedlog, pa će se zbog toga pred vladom sutra naći neusaglašeni tekst. Poslodavci, ali i predstavnici vlade tvrde da će novi zakon o radu ovakav donijeti brojne pogodnosti radnicima, prevashodno u oblasti zaštite od mobinga, položaja trudnica, ali i u području fluktuacije zaposlenih. S druge strane, sindikat kaže da je to kraj radnih prava. Znate koga štiti sindikat? Članovi sindikata. Isključivo je zadužen za članovi sindikata, on je za radnike sve zadužen. To je i po konvencijama, i po statutima, i po zakonima, i po svemu. Sindikat, s druge strane, ne štiti prava radnika zaposlenih u privatnim preduzećima. Naprimjer, pod zaštitom sindikata nije najveći broj radnika na građevini, koji danas na skelama na nešto više od 40 stepeni rade prekovremeno kako bi zaradili minimalnu platu. O plaćenim prekovremenim satima, pa i danima, kao i drugim beneficijama koje proizilaze iz već postojećeg zakona o radu i ne razmišljaju, od sindikata ne traže zaštitu. Mi prebacujemo čija koja je odgovornost, kakav je koji sindikalac, ovaj lopov, onaj nije, onaj ne radi, ovaj radi, onaj ovome, onaj političar, ovaj, a radnici nisu zaštićeni. Komentarišući tvrdnje da sindikat ovakvim ponašanjem štiti isključivo prava zaposlenih u administraciji, Bajramović kaže: Zakon o radu, ovaj koji nas nađe, onaj koji je nekad bio, onaj koji će biti, ovaj koji se donosi. To su zakoni koji se najviše treba da odnosi i odnose na radnike, zaposlene, baš prave radnike, da tako kažem. Baš prave radnike. Zakoni u radnici u državnoj službi su zaštićeni. Oni imaju svoj zakon o plaćama na koji se naslanja njihov kolektivni ugovor. Poslodavci novim zakonom zahtijevaju mogućnost lakšeg otpuštanja radnika. Tvrde da će tako tržište rada biti konkurentnije, a radnici će lakše moći doći do zaposlenja. Oni traže i da plate ne budu isključivo formirane na osnovu koeficijenata, već da poslodavac prema zaslugama radnika može da formira platu. To bi, kažu, doprinijelo boljoj stimulaciji radnika. Zaposlenim u administraciji to ne odgovara. Ne možete očekivati od predsjednika sindikata da kaže da je neka velika plata, a on će uvijek reći da je mala plata. Ja se jedino mogu složiti da je ovo ne mala, nego je nikakva plata i to je najveće zlo. 70 maraka. Na koncu zakon će se morati usvojiti, poručuju iz vlasti. To je i dalje jedan od uslova na putu ka Evropskoj uniji. Sindikat je od početka uključen u proces izrade zakona, ali vremena u vladi tvrde nema. Na novi zakon se ne može čekati neograničeno, zbog čega će, podcrtavaju još jednom, biti usvojen.